Musa pokušava za 3. Musa! Musa, otvoren put prema košu. Musa! Bio Lončara prije svega. Musa ima otvoren šut za 3 poena! Džanan Musa. Onda do kraja poluvremena i svih 12. Musa još jednom nezaustavljiv Džanan Musa. Musa šteta, ali vraća mu se lopta. Još jednom Musa sada, kako samopouzdanje! Džanan Musa. Moguće da ne radi sat za napad u dvorani cijeloj. Musa! Jedinu loptu. Musa. Výborná pozícia. Pozrite sa, ako si dokáže poradiť tento subtilný basketbalista. Musa pokušat će ovako. Musa! Kakav koš Musa je nevjerovatno! Musa ima otvoren šut, Musa pokušava i pogađa! Pogađa Džanan Musa. Blok Markusa Lončara, Musa krasno igra, vrlo zrelu utakmicu. 22-13, Musa vraća trojku! Džanan Musa. 2 na 1 situacija, Musa, kakvo polaganje! Odnosno, Rabac 7, Musa 5, može li sada Musa do 8? Može! Musa, novi pokušaj za 3! Evo mu sada prostora, Musa pokušat će još jednom za 3 poena, Džanan Musa. Kakav dragulj je ovo.